još jednom, Ibričić, ima ovde Vedade prostora na levoj strani, to se lako može očeti odavde sa komentatorskog mesta. Misimović, u njegovom stilu, dobra lopta, Muratović, Muratović, Džeko, Džeko, Džeko u šestestercu, Džeko, Caca, jao, ništa, kakva prilika, nastavlja se napad naše reprezentacije, Džeko, jao, Džeko! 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 Dijamantu! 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 Bosna vodi! Bosna vodi! Bosna vodi! 1-0 za Bosnu i Hercegovinu! Vedade, moram da te zagrlim i se ide. Tu je i naš Sejid Teftedarija sa nama ovde na komentatorskom mestu. Edin Džeko, sjaj, sjaj, bosanski dijamantu, sjaj, majstore, Bosna i Hercegovina vodi u Genku sa 1-0. Edin Džeko je strelac, peti gol Džeke, peti gol Džeke u kvalifikacijama. Atagjavala, opasno, opasno, i 1-1. 1-1, kakav kiks, kakav kiks u odbrani. Tamo je Bajramović u šestestercu i Panđa je otišao tamo, samo je Nadarević, trenuto na centru, i Berberović blizu njemu, Misimović, Čansa, gol, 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 Bosna, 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 Vedo, Vedo, Bosna i Hercegovina, Bosna, mi Bosanci, zmajevi, zmajevi, Bejka vodi 2-1, Bosna i Hercegovina vodi 2-1, ništa nije mogo da uradi Stajnen, Miske izveo, Vedo, analiza, Miske izveo, ovo je slobodan udarac. I pogledaj šta se dogodilo, pa hvalili smo ga celu utakmicu, Sanela Ljakića, pa evo zašto je zaslužio, pohvale, bravo Bosanac, bravo Sanele Ljakiću. Idemo momci, Džeko, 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 Bajramović, Bajramović, Bajramoviću, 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 Bosna, Bosna vodi 3-1, Bosna i Hercegovina, Bosna i Hercegovina, Zlatane, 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 Zlatici, Repotanci, 3-1, 3-1, Ma radujte se svi Bosanci i Hercegovci, koliko vas godima, 3-1, 3-1, Bajramović, Bajramović. Fino iz prve, pa hajmo četvrti, pa hajmo četvrti, pa majstore, pa majstore, ti svjetane, pa svjetane. 4-1 za Bosnu. 4-1 za Bosnu i Hercegovinu. Misimoviću, Misimoviću. Svjetane. 4-1. 4-1 za BiH. Wesley Song. Gol. 4-2. 4-2. I morao je da da gol, Vedo Wesley Song.